Gradski stadion Užice ili Stadion Slobode je stadion sa više namena u istoimenom gradu. Trenutno se koristi najviše za fudbalske mečeve i ima kapacitet od 15.000 gledalaca. Gradnja stadiona je počela aprila 1946. godine, a nezvanično je otvoren 9. juna 1946. prijateljskom utakmicom Slobode i Slavije iz Sarajeva, dok je zvanično otvaranje imao 24. septembra 1946. u prijateljskoj utakmici protiv Partizana, a po tom datumu, inače oslobođenje Užica u Drugom svjetskom ratu, stadion je i dobio ime. Stadion je 1980. rekonstruisan kada su izgrađene istočna i južna tribina. Nakon plasmana fudbalskog kluba Sevojno u Superligu Srbije, Sevojno i Sloboda Užice su spojeni u jedan klub, Sloboda Point Sevojno, i zbog toga je stadion bio kompletno renoviran da bi mogao da zadovolji kriterijume za igranje superligaških utakmica. Izgrađena je nova zapadna i severna tribina, istok i zapad su bili rekonstruisani, a vrednost radova je bila 220 miliona dinara. Na zapad 2650 i istok 3348 postavljene su stolice, pa na stadionu ukupno ima 5998 sedećih mesta. I sa stajaćim mestima na jugu i severu stadion ima kapacitet za oko 15.000 gledalaca. Renovirani stadion je zvanično otvoren 21. avgusta 2011. godine prvenstvenom utakmicom Slobode Point Sevojno i Partizana, a domaćin je pobedio sa 2:1. Najveća poseta bila je 18.000 gledalaca na meču Kupa maršala Tita 1967. protiv Crvene zvezde. 14. septembra 2013. odigrana je prva utakmica pod svetlošću novih reflektora, kada se Sloboda pred oko 10.000 gledalaca u meču Super lige Srbije sastala sa Partizanom.